Dobar dan svima, pozdrav iz Centra za kulturu Sibirija Bilina, hvala vam što ste tu danas sa nama i hvala vam što pratite rad centra. Tema današnjeg intervjua je održavanje 7. po redu tradicionalnog dječjeg i pozorišnog festivala Čupava bajka u organizaciji Centra za kulturu Sibirija Bilina, a pod pokroviteljstvom Ministarstva prosvjete i kulture Republike Srpske i grada Bilina. Naš festival ove godine ćemo održati od 2. do 5. 10. 2023. godine. 2.10. predstavom Mala sirena u izvedbi Allegretto teatra Vršac ćemo zvanično otvoriti naš festival. Druga predstava 3.10. je Crvena kapina bajka, gradsko pozorište Jazovac Banja Luka. 4.10. je rezervisan za predstavu Lisa u zemlji čuda, pozorište Ance Maslačak Bijeljina. I 5.10. završna predstava, završno veče, predstava Ko prirodu prlja ima dana drlja u izvedbi Čiča Mičnog pozorišta iz Beograda. Što se tiče samih predstava, početak svake predstave je 18 časova. Cijena ulaznica je 8 konvertibilnih maraka, pojedinačna karta za svaku predstavu, dok je komplet ulaznica za sve 4 predstave 25 konvertibilnih maraka. Prodaja se vrši na biletarnici Centra za kulturu. U sklopu održavanja ovogodišnjeg festivala, opet kažem po tradiciji, će se održati i pozorišna radionica, pozorišta Maštarionica u izvedbi agencije Areus Art. Program održavanja predstava, svi naši zainteresovani, to jeste roditelji, mogu da pogledaju na web stranici centra, kao i na Facebook stranici, oglasnim tablama širom našeg grada, kao i stranicama lokalnih internet portala. Što se tiče nagrada, po nekoj opet isto također tradiciji, dodijelit ćemo nagradu za najbolju predstavu u cjelini, specijalnu nagradu za originalnost i fantaziju i nagradu za najbolju originalnu muziku. Na kraju bih samo htio da uputim javni poziv našim roditeljima da prisustvuju i da zajedno ove godine ispratimo naš festival, kao i da se na vrijeme obezbede sa kartama na našoj biletarnici.